Na programu Radio Televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Juče oko 13 časova u samom centru Vojke opljačkana je menjačnica koja se nalazi u sklopu objekta Luki Komerc. Pljačku je izvršila jedna osoba. Pod pretnjom oružjem radnici pljačkaš je ukrao veću količinu novca. Prema nezvaničnim informacijama više od 400.000 dinara. Policija intenzivno traga za počiniocem. Najmanje 14 osoba poginulo je jutros na jugu Rusije, kada je autobus u kom su se nalazili građevinski radnici sleteo s puta i pao u Crno more. 14 je poginulo, 24 je spaseno, od kojih je 8 zbog povreda prebačeno u bolnicu, javila je agencija TASES pozivajući se na Ministarstvo za vanredne situacije Krasnodara. Još 3 osobe vode se kao nestale. Kako prenose mediji, od mesta gde je autobus sleteo s puta do mora ima 4 metra. Za ovu godinu planiran je rast privrede od 3%. Već nakon prva 3 meseca došlo je do usporavanja, a suša je ukazala na to da će privreda ipak rasti sporije nego što su bile prognoze. Prognoza za privredni rast smanjena je sa 3% na 2,5%, a ministar privrede Goran Knežević kaže za RTS da se došlo do zaključka da dinamika ostvarivanja tog rasta ne ide željenim putem. Knežević navodi da ipak ima razloga za optimizam jer ima dosta projekata koji mogu da dovedu do povećanja privrednog rasta. Pre svega to je rast izvoza koji je između 10 i 12% veći nego prošle godine. Tehnička škola u Staroj Pazovi dobila je na konkursu pokrajinske vlade 5 miliona 920 hiljada dinara za sanaciju krova na školskoj radionici. Deo potrebnih sredstava za ove radove, oko 3 miliona dinara, obezbedit će opština Stara Pazova. Time će biti rešen dugogodišnji problem prokišnjavanja, a lokalna samouprava pomaže i u opremanju škole. Tako je finansirala kupovinu vozila za obuku učenika 3. godine tehničara drumskog saobraćaja, a u saradnji sa lokalnom samoupravom, GIZ-om i zainteresovanim firmama u tehničkoj školi bi u toku sledeće školske godine trebalo da bude opremljen i trening centar za CNC operatere. Osma jednodnevna likovna kolonija Dunavac 2017. biće održana u Novim Banovcima sutra. Okupljanje umetnika je planirano u 8 časova u prostoru Doma kulture. Likovni umetnici će zatim ceo dan stvarati u obližnjem parku i na obali Dunava. Uz prigodan program u večernjim satima biće otvorena izložba novonastalih radova. A u Čortanovcima će sutra biti održani 17. vojački pudarski dani. U pitanju je manifestacija posvećena čuvarima vinograda, kojom se označava kraj još jedne vinogradarske sezone. Program u Borovom gaju počeće šahovskim turnirom, zatim će biti izložba slika i radova, a od 19 časova uslediće kulturno-umetnički program i dodela nagrada najuspešnijim vinogradarima i proizvođačima vina i rakije. U drugom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog će sutra u Novoj Pazovi igrati protiv Dinama 1945 iz Pančeva. Omladinac iz Novih Banovaca će se u Sremskoj Mitrovici sastati sa Radničkim. Dunav će u nedelju u Starim Banovcima dočekati ekipu OFK Odžaci. U drugom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo će sutra u Staroj Pazovi igrati protiv LSK iz Lađarka. Podunavac iz Belegiša će se u Novom Sadu sastati sa Slavijom, a u nedelju Sremac će u Vojki biti domaćin Slogi iz Erdevika. Jadran će u nedelju u Golubincima u drugom kolu Sremske lige igrati sa Napretkom iz Popinaca. Sunčan i topao vikend je pred nama. Jutarnja temperatura sutra 16, dnevna 34 stepena. U ovim vestima toliko. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.